Srbija bi uskoro trebalo da dobije centralni registar stanovništva u kojem bi bili objedinjeni svi podaci. Mogli bi da im pristupe ovlašćeni službenici, a građani samo da proveravaju svoje lične podatke. Zakon o registru je na javnoj raspravi, a njegovo uspostavljanje je preduslov za digitalizaciju uprave i kraj čekanjima na šalterima. U Srbiji šalteri neće skoro u istoriju. Resorni ministar podseća da su neke procedure ipak skraćene. Najavljuje i nove, da će biti raspisan konkurs, odnosno pilot projekat u opštinama, da će pokušati kroz te projekte da što više upravnih poslova i usluga koncentrišemo na jednom mestu, rekao je ministar državne uprave i lokalne samouprave Branko Ružić. Srpska administracija završila je digitalizaciju matičnih knjiga rođenih i više niko na šalteru ne treba da vam traži izvode, ali kod nas propis je jedno, a primjena drugo, preneo RTS. Sa kreditom od 22 miliona nastavlja se podržavanje modernizacije srpskih železnica. Sredstva će biti iskorišćena za unapređenje infrastrukture, kao i za novi sistem prodaje karata i uvođenje mera za poboljšanje energetske efikasnosti, navodi se u saopštenju EBRD-a. Jedna od najvidljivijih promjena za putnike biće novi sistem prodaje karata putem automata i prodaje putem interneta i mobilnih telefona. Ova modernizacija omogućiće Srbija Voz kompaniji da poboljša naplatu karata i prikupljanje podataka o broju putnika, što će popraviti nove usluge i omogućiti kompaniji da kreira atraktivnije ponude za putnike. Udruženje poslodavaca u drumskom saobraćaju odlučilo je da zatraži zakonske izmene kako bi se pomerila starosna granica za profesionalne vozače, jer Srbiji trenutno nedostaje 6.000 upravo takvih profesionalnih vozača. Osim toga, vozači zaposleni u drumskom saobraćaju u proseku imaju 55 godina, često se angažuju i penzioneri, a dešavalo se da po ugovoru o delu budu angažovane i osobe starije od 70 godina. U gradskoj upravi u Zaječaru potpisani su ugovori sa stočarima koji su iz agrarnog budžeta dobili subvencije za nabavku umatičenih kvalitetnih grla junadi, ovaca i koza. Subvencije je dobilo 34 poljoprivrednika, a iz budžeta grada Zaječara je za ovu namenu izdvojeno 2,7 miliona dinara. Sutra u amfiteatru Zaječarskog zdravstvenog centra biće organizovan tradicionalni peti simpozijum pod nazivom Medicina u umetnosti. Tog dana u Zaječarskom domu zdravlja biće otvorena izložba fotografija pod nazivom Pantareji autora Emira Vlajića. Početak simpozijuma je zakazan za 10 sati, a organizator je Srpsko lekarsko društvo podružnica Zaječar. Juče je u Zaječaru održano opštinsko takmičenje u stonom tenisu. Jovan Pavković iz osnovne škole Ljuba Nešić bio je najbolji kod učenika, dok je Anđela Cvetanović iz iste škole bila najuspešnija u konkurenciji devojčica. Prvo mesto u konkurenciji srednjoškolaca osvojio je Ivan Todorović iz Zaječarske gimnazije, dok je Ivana Ilić iz medicinske škole bila najbolja kod učenica srednjih škola. Osnovna škola Ljubica Radosavljević Nade je pobednik opštinskog takmičenja u stonom tenisu u konkurenciji učenika, dok je osnovna škola Ljuba Nešić bila najuspešnija u ženskoj konkurenciji. Što se srednjoškolaca tiče, medicinska škola je osvojila prvo mesto u obe konkurencije. U Zaječaru danas do kraja dana umereno oblačno vreme sa dužim sunčanim intervalima, najviša dnevna temperatura 22 stepena.